Pa evo, mi smo uspjeli danas 1:0 rezultatom plasirati se u naredno kolo i to nam je bio jedan od ciljeva, naravno kao i kup BiH, a sigurno je da nije bilo lako, jer i Drina je, koliko vidim kolega Lazarević je isto tako kao i mi kombinovao dosta, imaju i oni bitnu utakmicu kao i mi za vikend i onda su se sastale u stvari dvije ekipe gdje se igrači žele dokazivati za svoje pozicije, gdje su to mlađi igrači, a onda kad je tako onda bude mnogo grešaka i onda to individualno dokazivanje ode u neku drugu krajnost. Naravno da neću ja se ljutiti na moje igrače, ima mnogo nedostataka, ali u svakom slučaju pobjeda od 1:0 je velika za nas, plasman dalje. Zahvaljujem se domaćinu, fudbalskom klubu Drina na izuzetnoj korektnosti. Imali smo sve uslove da odigramo kako treba, službena lica isto tako na nivou, tako da je, evo, sa zadovoljstvom mogu reći plasman u sljedeće kolo, to jest u zimsku pauzu ulazimo u oba kupa plasirani, okrećemo se narednoj utakmici, to je ponedjeljak, to je protiv nepobjedivog Zrinskog i sigurno da ćemo imati sad 4 dana ispred sebe da mirno se spremamo za tako nešto. Drago mi je da nije bilo ni povreda, ni nekih ozbiljnijih situacija i jednostavno zadovoljan sam, znači biti da smo prošli.